Evropska studentska unija je na završnoj konferenciji koja je obilježila kraj desetogodišnjeg perioda bolonjske reforme istakla glavne elemente koje reforma mora postići, a to su visokokvalitetno visoko obrazovanje za sve, jednake šanse za sve, obrazovanje oslobođeno od diskriminacije, aktivno učešće studenata u upravljanju univerzitetom i u kreiranju daljnjih pravaca reforme, akademske slobode i obrazovanje kao javno dobro i kao javna odgovornost. Studenti u Bosni i Hercegovini imaju najrazličitije primjedbe na bolonjsku reformu. To je dijelom i zbog različitog načina i stepena implementacije bolonjske reforme kod nas. Najviše primjedbi ima na nepodudarnost kvalifikacija koje daje bolonjski sistem obrazovanja i kvalifikacija sadržanih u aktuelnim zakonima o radu. Studenti, to je različna stvar. Ako govorite o studentima koji su dobri studenti, koji su kvalitetni studenti, on će vam sasvim sigurno reći da njima odgovaraju ovi odnosi u kojima se može, da tako kažem, permanentno pristupiti ocjenjivanju, radu i tako dalje. A oni koji nisu baš skloni permanentnom radu, on će vjerovatno njima to manje odgovara. Mislim da je ipak bolonjski proces ne zadire u suštinu obrazovanja. Onda je zapravo mogućnost jednog ujednačavanja kriterija, ujednačavanja kurikuluma i slično, ujednačavanje, dakle, pravljenja jedne vrste harmonizacije u visokom obrazovanju, ali suštinski onaj ko je radio ranije kako treba, on će i sada nastaviti tu istu praksu i vjerujem da će imati sasvim dobre rezultate. Bolonja 2007. Nije imala parcijalne ispite, već je sve integralno se polagalo. Međutim, Bolonja od 2009. ima i svakog predmeta parcijale i mnogo je lakše. Pa prvenstveno možemo reći za bolonjski sistem studiranja da je donio neke olakšice u sistemu studiranja. Samim time što je, znači, ispite, znači, parcijalno podijelio i donekle, znači, olakšao sistem studiranja. Pa lakše zato što lakše je položiti kad polažeš po parcijali, jer manje nekako je lekcija dođe i sve, nego kad sve odjedno mora da se nauči. Smatram da je Bolonja od 2009. mnogo bolja od starog sistema. Zašto fakulteti i Akademija univerziteta u Sarajevu ne pronađu mogućnosti da najbolji studenti koji su dobili i zaslužena priznanja zlatne značke budu oslobođeni velikih plaćanja upisnina doktorskih studija po Bolonji? To zaista zavisi od mogućnosti pojedinih univerziteta. Postoje zemlje u Europi u kojima je kompletno visoko obrazovanje kroz tri ciklusa besplatno.